Manifestacija će trajati od 9. do 18. maja, kada će muzejski prostori i galerije biti besplatno otvoreni za građanstvo od 10 ujutru do 22 sata uveče. Noći muzeja prethodnih godina organizovale su privatne organizacije koje su u Beogradu i Novom Sadu dobro zarađivale od prodaje objedinjenih karata. Ove godine pokrovitelj nove manifestacije u kojoj će biti organizovana i Noć muzeja jeste Ministarstvo kulture u saradnji sa Međunarodnim udruženjem muzeja i Muzejskim društvom Srbije. Naši sugrađani, svi posetioci Niša imaće prilike da osim stalne postavke u Nikole Pašića i učestvuju i da prate mnogobrojne programe. Smotru arheološkog filma, mnogobrojne predavanja. U arheološkoj sali u ulici Nikole Pašića 59. Nišlije turisti videće arheološko blago Niša od neolita do srednjeg veka sa posebnim osvrtom na Medijanu i kasno antičku nekropolu u Jagodin Mali. Prvi put posetioci će videti freske i mozaike sa najpoznatijeg niškog nalazišta otkrivene u posljednjoj deceniji. Biće organizovane i radionice za decu i odrasle, koncerti i predstave. Ovo su dani kada muzeji otvaraju svoje vrata i pozivaju sve da dođu i da pogledaju ono što jeste naša baština, naše jedno duhovno i kulturno istorijsko bogatstvo, da na taj način i mi našu misiju uspemo da još bolje ostvarimo, znači da ono što čuvamo kao veliko blago, naravno na ovaj način i pokažemo široj javnosti. Pored stalne postavke, posebni programi biće organizovani i u logoru 12. februar, koji će također biti otvoren od 10 do 22, dok će Galerija Sinagoga posetioce primati od 18 do 22 sata. Poseban program, čitajte Branka Miljkovića, Uzalud je budim, 60 godina od prvog objavljivanja, biće prezentovan 16. maja u Galeriji Mija Stanimirović. Tom prilikom od 17 do 1 sat uveče biće otvorena postavka Pesnikove sobe iz njegove lične zaostavštine.